Ja moram istaći veliko zadovoljstvo da imamo jako dobru i kvalitetnu saradnju sa željeznicama Federacije Bosne i Hercegovine, gdje smo naišli na razumijevanje sa njihove strane za naše potrebe i mi smo već ljetos potpisali prvi ugovor, to jeste sporazum koji nam je omogućio da imamo voz od Pazarića do Sarajeva. Šta to znači? To znači da naši sugrađani iz opštine Hadžići mogu za 22 minute iz Hadžića doći do samog centra grada jednim prevoznim sredstvom, dok prije kroz sve promjene prevoznih sredstava im je trebalo značajno više vremena. Tako da ćemo mi uz opštinu Hadžiće i opštinu Ilijaš dovesti sve naše građane da imaju mogućnost da jednim prevoznim sredstvom dođu u centar grada, što će značajno olakšati život naših sugrađana.